Poštovano predsjedništvo, poštovane dame i gospodo odbornici, uobičajeno je da se u ovo vrijeme godine nađemo na sednici Skupštine grada i razmatramo devetomesečno izvršenje budžeta grada Vršca. Periodični izvještaji nam pružaju informacije o budžetskom poslovanju za period na koji se odnose, daju nam uvid o tome kako su ostvareni prihodi i primanja, rashodi i izdaci, pružaju dobru osnovu za planiranje odluke o budžetu za narednu godinu, ali i rebalansa u toku godine ukoliko postoji potreba za donošenjem izmjena i dopuna odluke o budžetu. Kao i do sada, grad Vršac je i dalje odgovorno i savjesno izvršavao svoj budžet, vodilo se računa o likvidnosti budžeta svakodnevno. Svi korisnici su, odnosno sve obaveze korisnika budžeta grada Vršca su se izmirivale u roku, a planirane aktivnosti tokom godine realizovale su se također u skladu sa planiranom dinamikom. O tome može da kaže u prilog i činjenica da smo ove godine imali jedan rebalans, odnosno danas ćemo razmatrati drugi rebalans, što govori da je inicijalni budžet koji je postavljen dobro planiran i imao sve one elemente neophodne za izvršavanje tokom godine. Podsjetit ću vas da je prvim rebalansom budžeta koji je usvojen u avgustu mesecu utvrđen obim budžeta od 2 milijarde 449 miliona 455 hiljada i 586 dinara. Od tog rebalansa pa do podnošenja ovog izveštaja, dakle do 30.9.2021. godine, od drugih nivoa vlasti na račun izvršenja budžeta uplaćeno je oko 22,4 miliona dinara, pa je ukupan budžet na dan izveštavanja, dakle na dan podnošenja ovog izveštaja, iznosio 2 milijarde 471 milion 891 hiljadu i 168 dinara. Ukupni prihodi i primanja zajedno sa prenetim neutrošenim sredstvima u prvih 9 meseci ostvareni su sa milijardu i 689 miliona dinara, odnosno to je učešće u ostvarenju 68,3%. To je za oko 177 miliona veće ostvarenje u odnosu na isti period prošle godine. Ukupni rashodi i izdaci zajedno sa otplatama glavnica izvršeni su u iznosu od 1 milijardu 522 miliona dinara, odnosno sa 62%, što je za oko 133 miliona više u odnosu na prethodnu godinu. Izveštajni period završen je sa budžetskim suficitom od 155,6 miliona dinara. Kada su u pitanju prihodi i primanja i njihovo ostvarenje, treba naglasiti da se svi prihodi i primanja ne ostvaruju ravnomerno tokom godine, odnosno da se određene kategorije prihoda i primanja ostvaruju više ili manje tokom godine, tako da su i procenti u ostvarenjima prihoda i primanja različiti u odnosu jedni između drugih. Ali ono što je činjenica jeste i što je praksa pokazala da se uvijek u drugoj polovini godine beleži veće ostvarenje prihoda i primanja, posebno u posljednjem kvartalu, što je vidljivo kroz finansijske pokazatelje u odluci o završnom računu budžeta koji će se podneti naredne godine za ovu godinu. Kod prihoda i primanja vrlo visoko očekivano ostvarenje u ovom periodu imali su upravo one kategorije prihoda koje u strukturi ukupnog budžeta čine i imaju dominantnu ulogu i to su svakako porezi na zarade koji su ostvareni sa 76%, odnosno sa 656 miliona dinara, i u odnosu na prethodnu godinu za isti period veće je ostvarenje poreza na zarade za oko 128 miliona. Prihodi od samodoprinosa ostvareni su sa 74%, odnosno sa 62,6 miliona. Porezi na imovinu sa oko 231 milion, odnosno sa 76%. Transferi od drugih nivoa vlasti, dakle od Republike i od APV, ostvareni su sa oko 107 miliona dinara za prvih 9 meseci. Prema financijskim pokazateljima prezentovanim u ovom izveštaju može se zaključiti da je grad Vršac imao vrlo aktivno učešće u konkursima kod drugih nivoa vlasti, dakle kod Republike i pokrajine, jer je upravo tih 107 miliona dinara koji su
i uplaćeni na račun izvršenja budžeta grada to potvrđuje. Pored njih naravno postoje i nenamenski transferi koje lokalna samouprava dobija od Republike, koji su na godišnjem nivou 156 miliona. Dakle, ovdje je reč o namenskim transferima, tekućim i kapitalnim, u ovih 107 miliona, koji služe za sufinansiranje projekata i aktivnosti zajedno sa sredstvima grada Vršca u realizaciji planiranih aktivnosti u budžetu. To je vrlo važno sa aspekta obezbeđenja sredstava za finansiranje, jer u uslovima ograničenog budžeta, a svaki budžet je ograničen u smislu tekućih prihoda, treba tražiti druge izvore finansiranja i udruživati sopstvena sredstva sa drugim izvorima finansiranja, s obzirom na zakonske mogućnosti treba ih iskoristiti. Kada su u pitanju ti drugi transferi, odnosno projekti za koje su one dobijena, reč je o velikom broju projekata iz oblasti saobraćajne infrastrukture, poljoprivrede, turizma, zaštite životne sredine. Dobijena su sredstva za izradu planskih akata, za sanaciju i rekonstrukciju vodnih objekata, za izradu projektno-tehničke dokumentacije za kanalizaciju Veliko Središte i Gudurica, za razvoj informacionog sistema, zatim za projekat iz oblasti bezbednosti i unapređenja informacionog sistema na teritoriji grada Vršca, za pošumljavanje, za rešavanje stambenog pitanja izbjeglica i kupovinu kuća na selu, za energetsku efikasnost, za kulturne i turističke manifestacije od značaja za grad, zatim za Vršačku pozorišnu jesen i dane berbe grožđa, za regresirani prevoz učenika srednjih škola, za predškolski pripremni program i još mnoge druge projekte. Što se tiče kategorije primanja od zaduživanja, podsjetit ću vas da smo na prethodnoj sednici, odnosno na sednici, možda nije bila prethodna, ali na sednici na kojoj se usvajao prvi rebalans budžeta za 2021. godinu, da je Skupština usvojila i odluku o dugoročnom kreditnom zaduživanju, koja ima za predmet finansiranje 3 velika projekta, tako da su sredstva od kredita još uvijek nisu povučena u onom obimu u kojem su planirana prvim rebalansom, upravo zbog toga što je tek posle usvajanja ove odluke o zaduživanju nastupio izbor banke. Grad Vršac je javnim konkursom izabrao banku, iako Zakon o javnim nabavkama predviđa da nije nužno sprovesti javnu nabavku. Mi smo se odlučili za javni konkurs i za poziv velikom broju banaka kako bismo dobili najpovoljniju ponudu za kreditno zaduženje i u vrlo kratkom roku smo zaključili ugovor sa bankom i tek posle toga je usledilo postupak javnih nabavki i zbog toga, dakle, sredstva nisu povučena u ovom izveštajnom periodu, ali ona sredstva koja su planirana za ovu godinu bit će povučena, dok će ostatak kredita, onako kako je planirano odlukom o prvom rebalansu, biti povučena u 2022. godini. Podsjetit ću, reč je o finansiranju projekata završetka kanalizacije u naseljenom mestu Pavliš, izgradnju novog vrtića u gradu Vršcu i izgradnju novog groblja u Vršcu. Kada su u pitanju rashodi i izdaci, njihovo ostvarenje je naravno moralo da plati i dinamiku ostvarenja prihoda i primanja i oni su se izvršavali prema prioritetima i planiranoj dinamici izvođena investicija. Vidimo da je kategorija tekućih rashoda izvršena u visokom procentu i da se ona kretala u iznosu od oko 66 do 73%. To je i očekivano i običajno, imajući u vidu da tekući rashodi u stvari služe za funkcionisanje svih naših korisnika i to su rashodi koji se iz meseca u mesec kontinuirano ponavljaju jer su neophodni za funkcionisanje svih korisnika budžeta. Najveće ostvarenje imale su rashodi za zaposlene, 72,8% ili 352 miliona dinara, zatim kategorija korišćenja roba i usluga sa 70,4%, zatim donacije i transferi sa 67%, odnosno sa 166,2 miliona, to su transferi osnovnim i srednjim školama, Centru za socijalni rad, Domu zdravlja, apoteci i zatim dotacije nevladinim organizacijama sa oko 89%, odnosno 126 miliona. To su, dakle, konkursi koje grad Vršac provodi za finansiranje nevladinog sektora. A detaljan pregled po korisnicima, programima, projektima dat je u posebnom delu ovog izveštaja koji će biti javno dostupan na portalu grada Vršca.
Što se tiče ostvarenja u kategoriji izdataka za nefinancijsku imovinu, tu sam već jednim delom obrazložila da to je ostvarenje manje od možda očekivanog, iznosi 22%, ali je opravdano upravo iz ovog razloga što smo najveći deo u financijskom smislu investicija obezbedili finansiranjem iz kredita i finansiranjem iz sredstava pokrajine, tako da su javne nabavke u toku i povlačenje sredstava tek, odnosno plaćanje tek sledi po prijemu privremenih i okončanih situacija. Kada su u pitanju korišćenje stalne i tekuće budžetske rezerve, to je sastavni deo ovog izveštaja, stalna rezerva nije korišćena, a tekuća rezerva budžetska se koristila za namene koje predviđa Zakon o budžetskom sistemu na osnovu objektivno iskazanih potreba svih naših korisnika, kako direktnih, tako i indirektnih, i detaljan pregled korišćenja tekuće budžetske rezerve dat je takođe u ovom izveštaju. Takođe, deo izveštaja predstavlja i izveštaj o primljenim donacijama. Grad Vršac je u izveštajnom periodu primio ili zaključio ugovore, ali još uvijek sredstva nisu plaćena jer se vrše po prijemu situacija i pravno-finansijske dokumentacije. Grad Vršac je zaključio ugovor o donaciji finansijskih sredstava sa stalnom konferencijom gradova i opština za kofinansiranje sprovođenja operativnog plana mobilnog tima za inkluziju Roma i Romkinja, zatim ugovor o donaciji sa GIZ-om za sprovođenje projekta podrške socijalnoj inkluziji Roma, zatim ugovor o donaciji sa Helvecijom za realizaciju odnosno sufinansiranje projekta dovodnih vode od grada Vršca do severne zone, zatim ugovor o donaciji sa Kancelarijom Ujedinjenih nacija za sufinansiranje projekta socijalno stanovanje u Balati i naš indirektni korisnik turistička organizacija Vršac je zaključila više ugovora o donaciji sa fizičkim i pravnim licima koji su upotrebljeni za organizaciju dve manifestacije, Vino Fest i Dani berbe grožđa, a svi oni su navedeni u ovom izveštaju. I na kraju, na osnovu ovih prezentovanih finansijskih pokazatelja i planiranih prihoda i rashoda u odluci o prvom rebalansu budžeta grada Vršca za 2021. godinu koja je na snazi do danas, kao i aktivnosti i poslova koji su se u toku i koji se sprovode u gradskoj upravi i ustanovama, sve nam upućuje da je budžet grada Vršca, kao što sam rekla, onaj inicijalni, dobro planiran, da je prvi rebalans koji je predstavljao jednu nadogradnju tog inicijalnog budžeta takođe dobro planiran i dobro je rasporedio sredstva na ekonomske apropriacije i prema ovim finansijskim pokazateljima sve upućuje na to da će se odluka o budžetu grada Vršca u finansijskom smislu u vrlo visokom procentu ostvariti do kraja godine, što će potvrditi odluka o završnom računu koju ćemo doneti u rokovima koju zakon nalaže. Hvala vam na pažnji. Zahvaljujem gospođi Radiki na iznesenom budžetu. Da li otvaram pretres? Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem pretres i stavljam na glasanje usvajanje konsolidovanog izveštaja o izvršenju odluke o budžetu grada Vršca za period 1.1.2021. do 30. septembra 2021. godine. Ko je za, molim vas? Zeba. 32. Da li ima protiv? 2 protiv, odnosno 2. Da li ima uzdržanih? Nema, predsjedniče. Nema, hvala. Konstatujem da je Skupština grada sa 32 glasa usvojila konsolidovani izveštaj u izvršenju odluke o budžetu grada Vršca za period 1.1.2021. do 30.9.2021. godine.